Vojska Ruske Federacije nalazi se 30 km od Harkova, navodi Američki institut za proučavanje rata, dodajući da 50.000 vojnika, koliko je Rusija za sada rasporedila u ovom pravcu, neće biti dovoljno da se opkoli grad. U najnovijoj analizi stanja na frontu navodi se da su ruski napadi izvedeni u cilju izviđanja, a ne kao pokušaj zauzimanja milionskog grada Harkova i da informacije iz otvorenih izvora sugerišu da ruske snage nemaju dovoljno vojnika u obližnjim oblastima da ga zauzmu. Analitičari smatraju da će napredovanje Ruske Federacije za sada ići do dometa topovske artiljerije, odnosno bliže od 25 km. Sada se ruske trupe nalaze 30 km od Harkova. Istovremeno, vojni eksperti sada ne vide znake operacije opkoljavanja Harkova velikih razmera. Institut za proučavanje rata je najavio i pet mogućih ciljeva novog ruskog prodora u pravcu Harkova. Smanjite ukrajinske snage duž linije fronta od 1000 km i tako otvorite nove mogućnosti ruskim snagama u Donjecku na istoku Ukrajine. Povući ukrajinske snage prema Vovčansku u oblasti Harkova kako bi svojim snagama olakšale zauzimanje Kupjanska, važnog grada u istom regionu. Stvoriti demilitarizovanu ili takozvanu sanitarnu tampon zonu u Ukrajini da bi sprečila upad antikremljanskih ruskih partizana u rusku oblast Belgorod. Stvorite paniku u Ukrajini. Stvoriti uslove za veću buduću ofanzivu ka Harkovu. Ako bi ruska komanda nameravala da zauzme grad Harkov, onda bi ruske snage verovatno napale i zapadno i severozapadno od grada, navodi se. Ukrajinski mediji objavili su mapu ruskog prodora uz objašnjenje da su sive zone na mapi delovi u koje su prodrle ruske snage iz pravca Belgorodske oblasti.